Pripadnici uprave kriminalističke policije MUP-a Republike Srbije u saradnji sa pripadnicima policijskih uprava u Valjevu, Šapcu, Kraljevu i policijske uprave za grad Beograd lišili su slobode organizovanu kriminalnu grupu zbog postojanja osnovane sumnje da su na području Valjeva, Beograda i Čačka izvršili više krivičnih dela razbojništva i nedozvoljenog držanja oružja i eksplozivnih materija. Slobode su lišeni Dragan M., rođen 1977. godine, zvani Drakče iz Beograda, Marijan A., rođen 1979. godine, zvani Maki iz Valjeva, Toma S., 79. godište iz Valjeva, Predrag J., 80. godište, zvani Pandur iz Valjeva, Branko K., rođen 1979. godine iz sela Draginac, opština Loznica, i Goran S., rođen 1980. godine, zvani Snajper iz Lazarevca. Ova grupa je osumnjičena da je u martu 2008. godine u Valjevu uz pretnju vatrenim oružjem od radnika preduzeća za transport novca SCP International iz Beograda oduzela 2,5 miliona dinara. Sa lica mesta udaljili su se vozilom Fiat Tempra koje je kasnije pronađeno zapaljeno na periferiji Valjeva. Osumnjičeni su u junu 2008. godine ponovo pokušali da izvrše krivično delo razbojništva nad istim preduzećem u mestu Ćelije, opština Lajkovac, ali su tada, umesto vreće s novcem, oduzeli vreću sa papirima preduzeća. I u ovom krivičnom delu korišćeno je vozilo koje je kasnije pronađeno zapaljeno u selu Bogovađa. U julu 2008. godine isti izvršioci su počinili krivično delo razbojništva nad vlasnikom privatne menjačnice u Valjevu, kada su oštećenom preprečili put vozilom Renault Clio, potom razbili stakla s obe strane na vozilu oštećenog i uzeli manju količinu novca. Po izvršenom delu vozilo Renault zapalili su na području opštine Lajkovac. Prilikom lišenja slobode ove grupe pronađena je veća količina oružja, ručnih radiostanica, maski, takozvanih fantomki, lisica za vezivanje i drugo. U toku je rad na rasvetljavanju svih krivičnih dela za koja se sumnjiči ova grupa. Sva lica će uz krivičnu prijavu biti privedena dežurnom istražnom sudiji Okružnog suda u Valjevu.